ofanzivna dejstva četnika zabilježena skoro na svim ratištima u zoni odgovornosti drugog korpusa. Danas održan redovan sastanak distributivnih i općinskih logističkih centara Tuzlanske regije i predstavnika međunarodnih humanitarnih organizacija. Danas započeo kurs za ratne vojne invalide, nakon kojeg će biti spremni da se služe računarima. Od danas na snagu stupila nova redukcija električne energije za široku potrošnju. Juče je završeno državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u tenisu. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno. Želimo vam dobro večer, poštovani gledaoci. Neprijateljska srbo-crnogorska vojska jučer je u zoni odgovornosti drugog korpusa vršila pregrupisavanje svojih jedinica i borbene tehnike, očito radi pripreme novih napada na naše slobodne teritorije, a ofanzivna dejstva četnika zabilježena su skoro na svim bojištima u zoni odgovornosti drugog korpusa, na Brčanskom ratištu u području operativne grupe Gračanica, a mira nije bilo ni na Majevičkom ratištu. O tome prescentar drugog korpusa saopštava. Tako su neprijateljski artiljerci opet kukavički sa bezbjedne daljine granatirali linije odbrane banovičkih branitelja, a ista situacija je bila i na Majevičkom bojištu. Ovdje su naši precizni artiljerci odgovorili na provokacije četnika. Direktnim pogodkom uništen je četnički tenk na Makinom stanu upravo kada je izašao iz skloništa, pripremajući se da svoje smrtonosne projektile pošalje na nezaštićene civile. Neprijateljski napadi i juče su bili jaki na području operativne grupe za Gračanicu. Pješački napadi četnika u rajonu Oblića izvođeni su u snažnu podršku tenkova, topova, minobacača i protivavionskog oruđa sa Becnja i Sjenine. Naše borci su sve ove napade spremno dočekali, četnici su razbijeni, a naneseni su im i značajni gubici u živoj sili. Granatiranje je bilo i po našim linijama u Jaruškama, nedaleko od Vijenca, ali gubitaka među našim borcima nije bilo. Na Brčanskom bojištu agresorska artiljerija dok je koristeći svo raspoloživo naoružanje iz svih uporišta neprijatelj tukao po linijama kalesijske odbrane. Saznajemo od naših kolega, a evo i opširnijeg pregleda zbivanja na ovim dijelovima ratišta. Od ranih jutarnjih sati agresorska vojska je otpočela sa artiljerijskim dejstvima po linijama odbrane i po unutrašnjosti slobodne teritorije. Neprijatelj je koristio haubice, minobacače i tenkove, gađajući uže središte grada i prigradska naselja. Prema procjenama, do poslijepodnevnih sati na slobodnu teritoriju Gradačca palo je preko 400 projektila. Kao posljedica ovih dejstava teže su ranjena 3 civila. Od 14 sati neprijateljska dejstva su utihnula. Na Banovičkom ratištu dan protiče uz povremene provokacije neprijatelja iz pješadijskog i protivavionskog naoružanja te uz dejstva minobacača svih kalibara duž linije odbrane. U toku jučerašnjeg dana i noći na području opštine Živinice nije bilo borbenih dejstava po civilnim ciljevima. U zoni osmatranja registrovano je 13 preleta borbenih aviona NATO-a na većim visinama i preleti 12 helikoptera Ujedinjenih naroda. U večernjim satima registrovan je let 2 agresorska helikoptera na relaciji Šekovići-Majevica i jedan na relaciji Majevica-Šekovići. Kako saopštava informativna služba 117. brdske brigade, na Lukavačkom ratištu u posljednja 24 sata nije bilo mira. Juče od 9 do 11 sati iz pravca Plavetnog brda neprijatelj je djelovao iz tenka i minobacača 120 mm po Jaruškama. Sa Cvijanovića brda po Vijencu je tučeno topom B1. Na ostalim linijama razdvajanja neprijatelj je povremeno provocirao pješadijskim naoružanjem. Noć na Lukavačkom ratištu bila je mirna. Sa snažnim artiljerijskim udarima po linijama fronta i dubini slobodne kalesijske teritorije neprijatelj je nastavio i tokom proteklih 24 sata. Ispaljeno je preko 100 projektila različitih vrsta i kalibara, od kojih je pričinjena ogromna materijalna šteta, ali na svu sreću povrijeđenih nije bilo. Neprijatelj je tukao iz svih uporišta i sa istekom dana intenzivirao dejstva da bi u noćnim satima na sjevernom dijelu ratišta pokušao pješadijski proboj. Najprije se oglasio iz rejona Glavice i Vukovine i samohodkom gađao po Pahunjaku i Kalesiji centru, a nešto kasnije haubicom iz Borogova po širem području slobodne teritorije. Najžešći napadi uslijedili su i za 21 sat, kada su zlikovci iz Jelovog brda minobacačima kalibra 120 mm gađali centar Kalesije, a zisom sa Visa selo Prnjava. Oko 22 sata ponovo se oglasila samohodka sa Glavice i gađala Kalesiju centar, a nešto kasnije putnu komunikaciju Kalesija selo Jajići.
U isto vrijeme žestoki artiljerijski udari izvođeni su i na sjevernom dijelu ratišta i napadnuta su naselja u širem rejonu Hrasna. Izveden je i snažan pješadijski napad i pokušan proboj na pravcu Seljublje-Lisača koji je energično odbijen i neprijatelju su naneseni ogromni gubici. Likvidiran je veći broj četnika, među kojima i poručnik Srpske garde Kusturić Živorada Radovan, rođen 7. januara 1966. godine u Valjevu, Đukanović Milorada Željko, rođen 1. jula 1971. godine u Priboju, Jelačić Radovana Boško, rođen 23. aprila 1954. godine u Golom Brdu, opština Bijeljana i drugi. Za radio televiziju okruga Tuzla iz informativne službe 205. Brske brigade Abdullah Sulkanović. I ovo je po ko zna koji put da četnici na Majevici okršaju sa branjocima Kalesije, gube bitku, a Majevica sve više postaje četnička grobnica. A današnji dan u Kalesiji obilježen je jednim lijepim gestom poznatog kalesijskog zlatara Refika Baručića iz Sarača, koji je po drugi put posjetio komandu 205. Brdske brigade i komandantu Mehmedu Husiću uručio vrijedne nagrade za najbolje borce na prvim linijama fronta. Danas sam donio 4 bedž značke sa likom Miljana i 3 lančića isto tako sa privjeskom likom Miljana. Ovo su izuzetno vrijedni pokloni. Recite, šta vas motiviše na ovako lijep gest? Pa kako da kažem, vojska to možda je privlačila da nešto poklonim, nešto iz svog znanja što sam napravio, šta ja znam, tako i svoje radionice da poklonim vojnicima koji su na prvim linijama. Ovo je drugi put da gospodin Baručić Refik daje poklone brigadi. Mi smo one poklone ranije dodijeli vojnicima, naravno piše od koga je, kako je isto ljudi izabrani dozvod od kolektiva. Znači, to će raditi sada. Prošli put kad smo to radili, nismo gospodina Baručića pozivali da pristoje ovog puta. Eto, saglasili smo se da kažem da to malo i obilježimo, da ga pozovemo, da bude prisutan prilikom dodjeljivanja ovih poklona licima koja budu odabrana. Prelazimo na dnevne aktualnosti u gradu. UNHCR će za prvih 15 dana juna logističkim centrima u Tuzli čeli. Ovo je rezultat inspekcijskih kontrola koje je tokom protekle sedmice izvršio UNHCR, utvrdivši navodno nepravilnosti u dosadašnjoj distribuciji u navedenim opštinama. O ovom problemu bilo je i najviše rasprave na redovnom sastanku distribucije. Izbjegli se u ratnom stacionaru ovdje u Kalesiji i evo nas razgovaramo sa grupom ranjenika. Ovdje